Bokserski klub Picasso nedavno je organizovao regionalnu ligu Vojvodine, a minulog vikenda bio je domaćin još jednog velikog bokserskog događaja. U sportskoj hali u Šidu održano je pojedinačno prvenstvo Vojvodine u boksu za sve kategorije, koje je trajalo dva dana. Naime, u subotu je održano polufinale, a u nedjelju finale. Klub Picasso u ringu se predstavio sa svojih 6 takmičara. Dobili smo čast i obavezu da bokserski klub Picasso, naravno sa sportskim savezom opštine Šid, da organizujemo ovu manifestaciju. U svim kategorijama osim pionira, znači od kadeta, kadeti, juniori, omladinci, seniori, kadetkinje, juniorke, omladinke, seniori. Ove godine održan je rekordan broj mečeva, čak 76, a učešće u prvenstvu Vojvodine uzelo je 27 klubova. Pobedio sam i juče i danas, mečevi su bili teški, najteži mi meč bio juče, prvi meč. Tu sam pobedila poene 3-0 i danas sam isto pobedila 3-0 na poene. Takmičenje je bilo solidno, jako puno, kao što sam rekla, dosta je boksera došlo. Pa nikad ne znaš kakva je bila konkurencija, zato što ne znaš kakvi su oni na treningu, možda su bolji, možda su gori, sad zavisi kako se ko spremio. Kako si ti zadovoljan takmičenjem? Pa dobro je, može i bolje. Bokserski klub Picasso, Bokserski savez Vojvodine i Bokserski savez Srbije organizatori su ovog masovnog takmičenja. Ovaj događaj u posljednje vreme uzeo je mesto najposećenijeg prvenstva Vojvodine do sada. Mogu da kažem kao tehnički delegat i potpredsjednik saveza da je ovo najmasovnije takmičenje unazad 20 godina što tiče Vojvodinskog saveza u boksu i mogu da pohvalim domaćina Bokserski klub Picasso i Šida, koji je novi klub u našem savezu, a uzeo je ovako jednu veliku organizaciju, jednu veliku takmičenja. Stvarno su građani Šida gostoljubivi i kao domaćini su se vrlo dobro pokazali. Takmičenje je posetio i direktor bokserske reprezentacije Srbije, koji je i bokserski šampion sa naših prostora. Na ovom ringu u Šidu imam puno novih lica, što mi je izuzetno drago. Najviše volim da vidim nova lica u boksu, nove trenere, nove takmičare i to je jedini put da se boks vrati. Ono što nije postojalo, moralo da se stvori sada dolaskom na čelo boksa Srbije, Nenada Baloče, našeg predsjednika, je boks krenuo uzlaznom putanjom i počeo da se stvara. Mogu samo da se zahvalim i svim lokalnim samoupravama i vladi Srbije što su izašli u susret boksu i jednoj plemenitoj veštini su pomogli da se vrati tamo gde je mesto. Ovaj događaj uveličao je i predsjednik Bokserskog saveza Srbije. Veoma dobar odziv takmičara i klubova, vrhunska organizacija u organizaciji Bokserskog kluba Picasso i Bokserskog saveza Vojvodine. Mislim da pokazuje da Srbija ima dosta mladih, talentovanih takmičara. Samim tim, ako budemo nastavili kvalitetno da radimo, da ćemo vrlo brzo imati rezultate na međunarodnoj sceni za našu zemlju. Članovi bokserskog kluba Picasso na ovom takmičenju osvojili su zavidne rezultate. Zlato i naslov prvaka Vojvodine osvojio je Predrag Derajić. David Hirjovati i Živko Bjelić osvojili su srebrne medalje i druga mesta, dok su Marko Petrašević i Nemanja Bireš osvojili bronzane medalje.